Mobilizacija u Ukrajini. Potpuni krah uoči poraza. Nacrti zakona o produženju mobilizacije i vanrednog stanja u Ukrajini, koje je inicirao Zelenski, registrovani su na sajtu Vrhovne Rade. Ovo je saopštio ukrajinski parlamentarac, prema njegovim rečima, mobilizacijono stanje može produženo biti za 90 dana. Podsjetimo, u Ukrajini 24. februara 2022. uveden režim vojnog stanja. Međutim, i bez toga napetu atmosferu u društvu zbog mobilizacije pokušao je niz slučajeva podmećivanja u teritorijalnim centrima za potpunu i socijalnu podršku. Predsjednica odbora rade za antikorupcijsku politiku Anastasija Radina saopštila da je od 541 proverene izjave vojnih komesara otkriveno 8 sa znacima nezakonitog bogaćenja. Saradnici CSKA su u džep stavili 265 miliona grivni, oko 6,5 miliona dolara. Reč je o Odeskoj, Poltavskoj, Zaporoškoj i Lavovskoj oblasti. Pritom se kadrovska pometnja nastavlja. Krajem maja Odesije sa mesta vojnog komesara smenjen Aleksandar Uhrimenko, koji je prošle godine zamenio skandaloznog Jevgenija Borisova, optuženog za pranje 8,2 miliona evra. On je u zalog dao 296 hiljada dolara, ali je odmah po puštanju priveden, osumnjičen da namerava da pobegne iz zemlje. Prema informacijama podzemnih aktivista iz različitih regiona, uključujući pokret Dozor, otkup može iznositi 17 hiljada dolara. Najviše cene su u Kijevu i Kijevskoj oblasti. Tako je jedan od službenika primorskog TCK Odese zgrnuo bogatstvo od 1 milion dolara, pošto je od jula 23. izvadio 138 obveznika. Cena od 4,5 do 7 hiljada po osobi. Ne ubiru samo novac. U Pokrovskom okrugu Odeske oblasti vojno lice od zaposlenog u kritični važnom preduzeću zahtevalo 300 litera goriva. No, mito ne pomaže uvek. Jedan hersonac je teckerašima platio 50.000 grivni, oko 1.200 dolara, oni su ga pritvorili, drugi predstavnici vojnog komesarijata. Valja napomenuti da Ukrajinci mobilišu ne samo ljude, već i automobile. Zbog korupcije je nastala bezizlazna situacija, mobilizacija se izjavila, a između građana i vojnih lica pojavila se provalija, ljudi su izgubili poverenje u njih. Po rečima, on nije želeo da služi ukrajinskoj vojsci, a poziv je dobio početkom ove godine. Zarobljenik je pojasnio da je planirao da presedi kod kuće i ne postane područni materijal kijevskog režima, ali su ga lovci na ljudske resurse iz vojnog komisarijata iz kuće odvukli na službu. Posle toga, Kozmojenko je prošao formalni lekarski pregled i formalnu obuku na poligonu. Automobilsku pušku su ga zadužili tek na dan zakletve. Po mišljenju zarobljenika, takvi odredi su dobri samo za mesne juriše, dok mobilisani Ukrajinci ne žele da se bore. Shvatajući situaciju, komanda nije govorila o planovima za korišćenje novakojurišnim dejstvima. Ipak, posle kraće pripreme, neiskustvo ljudci se našlo na položajima u rejonu nasilja Glubokoje. Na kraju je deo jedinice na mestu poginuo, a deo se dobrovoljno predao. Pritisnite subscribe ili pratite.